razvijati početkom prošlog stoljeća. A swing se polako vraća u modu, što uopće nije čudno. Nije čudno, jer su srž swinga ples, glazba i zabava, a ples, glazbu i zabavu svi vole. Swing je prošao evoluciju od velikih big bendova do današnjih inačica s elementima elektronike. I ostaje uvijek prisutan, popularan i uzbudljiv. Priču o swingu donosi naša Janja Pilić. Znači, swing je stil jazza i negdje početkom prošlog stoljeća, znači, sam počeo razvijati pod utjecajem jazz glazbe, znači, veliki big bendovi su bili ti koji su, znači, u to vrijeme najviše funkcionirali kroz jazz glazbu. I zapravo swing kreće kroz nekakvo sinkopirano sviranje, znači, koje više vuče plesače na ples, tako da cijela ta glazba zaprima jedan plesni, harmonični sklad. S tim da jazz naravno je imao svoje isto tako plesne dijelove, ali swing dobiva jedan ipak plesni izričaj koji se događa tamo negdje između 35. i 45. godine. 20. godina, to jest negdje sredinom, desila se takozvana Savoy dvorana, koja je, ajmo reći, za cijelu zajednicu učinila pravu stvar. Desilo se jedno mjesto na kojem su mogli zajedno i plesati, i svirati, i egzistirati i crnci i bijelci. Do tada je bio Cotton Club koji je bio isključivo bjelački, a nakon toga Savoy Club. I tamo su se zapravo desili prvi puta veliki bumovi što se tiče glazbe, znači desio se sam utjecaj, jazz se pretvarao lagano u swing, a zatim su i dolazili plesači. Plesači koji su do tada radili nešto neviđeno. Danas kada pogledate po YouTube-u, pogotovo te stare snimke, to je nešto očaravajuće. Nažalost, 40. godina, znamo svi da je došao drugi svjetski rat i veliki problemi oko toga ko je na čijoj strani i kako sve to funkcionira, i desila se zapravo jedno malo potonuće i ti plesovi, čak i malo glazba je nestala. Do 80. kada se desio revival, i evo ga do danas zapravo kad imamo jako puno novih bendova, kao što su Tommy Twisters i Pumpacho Boom Billy and the Kids, koji zapravo vraćaju taj zvuk te prošlosti, a mi vraćamo ples te prošlosti i pokušavamo ne samo plesom, ne samo glazbom, nego malo i modom, načinom na koji se oblačimo i na koji djelujemo, vratiti ta stara vremena. Pa još uvijek to funkcionira, naročito po Europi, znači, i naravno Americi. Što se Hrvatske tiče, nešto je, nekolicina je bendova, znači, poput mojeg benda Tom and the Twisters, poput, ne znam, imamo Bumpaša Boom, imamo Marekovićeve Swingerse. Vani je scena, naravno, puno veća i ima još bendova koji jako dobro funkcioniraju i na tim nekakvim retro sceni su poprilično zastupljeni. Neo swing se danas to recimo zove, ne? S tim da danas, znači dan danas je najučestaliji electro swing i to je najmodernije što se događa, znači Caro Emerald je nekako ono kraljica electro swinga. S tim da od današnjih bendova, znači koji još uvijek funkcioniraju kao neo swing bendovi su Brian Setzer Orchestra, Cherry Poppin' Daddies, Royal Crown Review i još mnogi drugi. Na našim koncertima je uglavnom ono, kad dođu plesači kojih sad ima sve više, znači je plesno, još ako se ljudi znači isfuraju na taj jedan retro look, onda to izgleda onako kao iz filma. Ples je vrlo dinamičan i pun je improvizacija i ako vidite ljude da plešu relativno brzo, da se smiju, da se onako mijenjaju, da svi zajedno plešu i nije onako da smo uhočeni i nikog ne gledamo sa strane, nego da je prilično zabavna atmosfera, to je najvjerojatnije swing. Vidjeti ga možete zapravo na dosta plesnjaka, a najviše sudjelujemo na koncertima bendova ili koje je Tom spomenuo ili još koje god druge nađemo, rado idemo na koncerte i pojačamo zapravo cijelu atmosferu muzičku sa našim plesom. Uvijek se stvori ekipa, ljudi zajedno izlaze van, nije da samo dođemo na tečaj, nešto strašno ozbiljno radimo i onda poslije bris doma, nego uvijek su tu nakon tečaja druženja, dogovori za vježbanje, dogovori za izlazak za plesnjake, na koncerte. Mislim da je to nekako najvažnije, ono što drži cijelu priču skupa.